2003. osnovana koalicija za Pirot. 2008. koalicija za Pirot dobila 12.085 glasova, 26 odborničkih mandata. 2012. koalicija za Pirot dobila 10.549 glasova, 23 odbornička mandata. Skupština Republike Srbije postaje grad. 2016. koalicija za Pirot dobila 10.562 glasa, 23 odbornička mandata. Skoro svi putni pravci prema selima i Staroj planini su asfaltirani, a u gradu gotovo da ne postoji neasfaltirana ulica. U saradnji sa ministarstvima i vladom Republike Srbije, zajedničkim delovanjem i finansiranjem, rehabilitovani su ključni regionalni putni pravci. Rekonstruisane su škole, vrtići, izgrađen je novi most na Nišavi. Od otvaranja predpristupnih fondova Evropske unije, Pirot je postao lider u realizaciji projekata prekogranične saradnje. Rezultat te saradnje su obnovljeni omladinski stadion, karaula Dojkinci, srednjevekovna tvrđava Kale, novi adrenalin park i mnogi drugi projekti. Mnogo... 2020. godine Pirot će biti domaćin školske olimpijade. Za Pirot se s pravom može reći da je mali Jerusalim.